Poštovani gledalci, dobro večer i dobrodošli u emisiju Stav. Poslije ljetnje pauze, evo počnimo ovaj naš serijal, takozvane jesenje televizijske programske šeme. Trudit ćemo se u ovim našim emisijama da dovodimo najkompetentnije ljude koji imaju šta reći vama, koji mogu da utiču na to kako da živimo bolje, a što manje ćemo se truditi da dovodimo ljude i da govorimo o stvarima koje nas sukobljavaju, koje izazivaju sve ono od čega mi loše živimo ili ne možemo posle emisije ići na spavanje. Naš serijal počinjemo sa uvaženim gospodinom Živanovićem. Ja imam običaj reći profesor, a pošto sad ste promijenili status doktorom Živanovićem, intelektualnom institucijom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, čovjekom koji je svašta nešto u životu radio, preživio i vrlo dobro analizira i večeras ćemo pokušati da čujemo gdje mi to živimo danas na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Dobro večer, evo došli. Dobro večer vama i naravno našim gledalcima. Ako mi se ponekad otme ovo profesore, nemojte zamjeriti. Cijeli život sam imao profesura, ali evo sad sam u penziji. Mislio sam da se odmaram nešto. Ali moram reći, evo baš ovako i javno ako hoćete, nikad nisam više radio nego sad kako sam u penziji. I ova je čak i pandemija meni dobro došla da stignem da to uradim sve što sam mislio da napravim u dužem periodu, sad sam napravio u kraćem. Eto. Znači, u svakom zlu ima nešto dobro, ako čovjek hoće da to razumije. Pa naravno, takav je život. Život je uvijek dvostruk u najmanju ruku. Jel? Profesore, ovo ljeto, pored ove pandemije koja je takva kakva jeste, vrag će znati šta je i kako je, ali je prisutna, znači vrlo ozbiljno. Imali smo burno ljeto, burno izborno, koronaško ljeto, izbori u Hrvatskoj, u Srbiji, u Makedoniji, u Crnoj Gori. Imali smo došla ti turbulencija i u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj. Pa jedan vaš osvrt uopšte na to kakva je ta demokratska klima, demokratska priča na prostorima naše stare, dobre, rasparčane države? Pa evo da kažem na početku, barem ne više od 2-3 rečenice. Ako to budem uspio da kažem tako, da svi razumijemo o čemu se radi. Nije se zapravo dogodilo ništa osobito na Balkanu ili kako ga sad zovu Zapadni Balkan, kad sve pogledamo. Dakle, pobjedio je populizam kao i u brojnim drugim zemljama, posebno unutar Evropske unije. Čak i u Crnoj Gori, gdje oni sebe zovu opozicija, ali gdje je opozicija napravila onu tijesnu pobjedu za jedan mandat, u odnosu na vladajuću partiju Mila Đukanovića. I tamo je zapravo isto riječ o populistima. Kako god se jedni zovu pozicija, drugi opozicija, dakle to ne mijenja na stvari. I ja ne mislim da je to dobro za perspektivu, eto da sad govorimo o Balkanu, ali za perspektivu svih nas koji ovdje živimo. Umjesto da se pronađu, iako već treba voditi, naravno na izborima, treba voditi borbu ideja, programa, ali voditi preko ideja, preko programa, preko onoga, dakle, što bi politika trebala biti. A politika bi trebala biti, to izvorno značenje politike, briga za polis. Dakle, briga za onaj naš mali zavičaj u kojem smo se rodili, u kojem živimo, u kojem nastojimo da što bolje organizujemo život i sve moguće odnose, onda ima smisla baviti se politikom. Međutim, ja moram reći, neće mi zamjeriti gledalci na to iskrenosti, evo vidite, imam dosta godina, ali moram reći da već nekoliko decenija ja nisam vidio pravog političara. Ne samo da sam ga upoznao, nego nisam ga ni vidio. Nema ih. Svi rade i govore u ime naroda, u ime ovih, u ime onih i naravno šire taj populizam. A samo korak od populizma, evo to vidimo i po Evropi, ako hoćete i u Americi, nije bitno ko je na vlasti.
nego ta ideja, ideologija populizma je nešto što je pogubno za ljude, pogubno za ono što bi trebali da gradimo u tom našem polisu, evo kako sam rekao. Ima li tu lijeka? Pa ja mislim da nema. Zato što taj lijek još nije proizveden koji bi mogao pomoći. Možemo uzeti nas koji ovdje živimo u Republici Srpskoj. Najbolji smo primjer, jel? Pazite, ako jedna država, kako je god uređena, neuređena, da li funkcioniše ili ne funkcioniše, dakle kako god bilo, dozvoli da polovina predratnog stanovništva ode odavde, onda mi ne možemo praviti nekakav budući život. Dobro, a niko ne pravi ozbiljnu analizu zašto je ta polovina otišla? Nikog nije ni briga očinu. A niko pa nije i briga, mislim, to je zapravo stvar populizma, jel? Dakle, to zaklanjanje iza naroda, iza interesa, tako oni govore u toj svojoj, jel, retorici, u nastupima, dakle, iza interesa naroda i svaka druga rečenica koja slijedi u javnim nastupima političara, to nije specijalitet samo Bosne i Hercegovine, nego i drugih ovih državica, da i tako nazovem, na Balkanu. Sve se radi u ime naroda, a narod nikad lošije nije živio. Svaki narod, pazite. Evo, kad uzmete u Bosni i Hercegovini 3 konstitutivna naroda, ili kako ih zovemo, nikad lošije nisu živjeli ni Bošnjaci pod svojom populističkom vlašću, nikad lošije nisu živjeli ni Srbi i nisu lošije živjeli ni Hrvati. I kad se to sabere, onda očigledno možemo, ne trebaju nam analize nikakve, zaključiti da je problem u sljedećem. Ovaj veliki odlazak, velike migracije, odlazak prije svega mladih ljudi, ali i starijih ljudi, evo, ako uzmemo Bosnu i Hercegovinu, koja je imala nešto preko 4 miliona stanovnika prije rata, pred rat. Polovine tih ljudi više nema. Dakle, najmanje 2 miliona, oni popisi, ja ne vjerujem puno popisima, dosta ljudi ne vjeruje popisi stanovništva, ali nema ljudi, pazite. Međutim, onda se ovi populisti pitaju, kao lideri, ne volim ja tu riječ lider, ali evo moram... Oni nisu lideri, ali tako i zovu, ajde neka. Ako ga formulišemo kao lider, onda niko od njih nije lider. Oni sebe zovu tako. Pazite, kad njih vidite šta rade to i kako rade, onda je sasvim očigledno da oni nisu nikakvi političari. Imamo razne profile tih ljudi koji sebe zovu lideri. Naprimjer, imamo one koji su tehnolozi vlasti, koji ne znaju ništa ni o politici, ni o ljudima, ni o... Ali znaju doći do vlasti i držati je. To znaju i to su inženjeri, inženjeri ili tehnolozi vlasti, kako ja zovem. Imate one koji su demagozi, gore nego u komunističkom režimu. Ovaj prvi primjer, da budem jasniji i konkretniji, dakle, tehnologa vlasti, dakle, čovjeka isto koji nije političar, to je Milorad Dodik. I njegova partija koja se zove Savez nezavisnih socijaldemokrata, ali ona je partija koja se ne bavi, nema ništa sa socijaldemokratijom. Ona je populistički instrument. Imate u Srbiji, recimo, predsjednika Aleksandra Vučića, koji je demagog. I gdje narod ne zna doista šta se događa u glavama onih koji odlučuju o njihovim sudbinama. Ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini imamo sve to puta 3. Pošto su tako formirani, dakle, na toj etničkoj osnovi, na etničkoj matrici i predsjedništvo Bosne i Hercegovine, tako je formiran i savjet ministara, tako su formirane sve institucije, da ne oduzimam vrijeme u tom nabrajanju, jer ih ima gotovo beskonačno.
I kad saberemo samo taj broj ljudi koji su nosioci tih funkcija, to niko ko ne živi ovdje ne može razumjeti. Evo kad dođu delegacije iz raznih drugih zemalja sa drugim uređenjem, nije bitno. Da, i drugih sistema, da. Sistema. Kad dođu ovdje, njima ništa nije jasno. Pa što kaže, imate više od 1000 ministara, kad se svi nivoji vlasti, recimo... Ja to nisam nikako kolegama uspio ni danas objasniti šta ti ljudi radi. Nisam ne znam, tako nisam mogu ni da objasnim. Pa cilj je da oni ne znaju, cilj ovih lidera, kako smo rekli, a njih nema puno, njih je 4-5 možda, ali njihov cilj je da ovi podanici, dakle ovi niži funkcioneri, da oni ne znaju šta rade, jer je ovima lakše vladati. I tako idu stvari. Ili kad uzmete Crnu Goru, koja je podijeljena kao da je neko laserom preko... Raspolutio ne samo teritoriju, nego raspolutio živote ljudi, raspolutio... Porodice, čovječe. Porodice i ono zajedništvo koje nekad postojalo u Crnoj Gori, jel? I na drugim mjestima, naravno, ne samo u Crnoj Gori. Moram reći, evo, i vama i našim gledalcima, ja sam crnogorski zet, inače. Prije 800 godina... I odbolovala ste ove izbore, vidimo tamo. Prije 800 godina sam se oženio, ali, eto, poznajem dobro prilike, tako, to je tazbina, jel, kako mi u narodu zovemo. I često sam bio tamo, jel, i na odmoru kad se našlo vremena, jednostavno u posjeti prijateljima. Rodbina, pa dobro. A kad rodbina kaže nekom dobar dan, onda to znači, to se vidi na našim prilikama ovdje također, kažu moji drugari u raznim mjestima gradova, kaže Žile, mene zovu Žile, to zna dosta. Žargonski, da. Kaže Žile, čim ti rodbina kaže dobar dan, odmah pitaš šta ti treba. Sam to pitaj, jer rodbina se obično ne javlja. A u Crnoj Gori se javlja rodbina, tamo su drugačiji običaji i kad im ne treba ništa. A kod nas je i sama rodbina se, bez obzira koliko imate rodbine svako od nas pojedinačno, otuđila prvo od drugih ljudi, a onda se otuđila i sama od sebe. To je taj Evo, kao crnogorski zet, možda neki komentar uopšte šta se dogodilo u Crnoj Gori? Očekivano, neočekivano, dobro ili loše? Pa moram reći ovako u najkraćem opet, naravno. Tamo je zapravo problem što je Crna Gora onakva mala po broju ljudi, dakle malo ljudi živi tamo na maloj teritoriji. Jednostavno u poziciji i zbog opterećenja istorijom, prošlošću i drugim faktorima i zbog prelamanja nekih svjetskih ili drugih međunarodnih utjecaja na toj teritoriji, takva da ona ne može bez toga, rješavajući bilo koje pitanje, bilo koji problem, evo to čeka sad i ovu novu vlast u Crnoj Gori, ona će zapravo raspakovati, moram tako reći, sve moguće pakete uređenja političkih sistema, organizacije društva, jer to je Balkan. Pošto je to Balkan, evo da pomenem, o tome sam znao isto često ili nerijetko govoriti, pitao me prije nekih čak ima 10 godina, ja mislim, jedan moj prijatelj koji je lingvista, profesor lingvistike. I on mene pitao, kaže, Žile, je li ti znaš šta znači zapravo riječ Balkan? Pa rekao, ja mislim da znam, toliko bi trebao da znam. Kaže on, ne znaš. Kaže, ja ću ti reći. Reče taj lingvista. Kaže, ja ću ti reći. Balkan kao riječ ima dva dijela. Prvi dio te riječi je bal, a drugi je kan. Bal znači igra, to znamo kad idemo na bal, jer bal je igra, ili game ili špil na njemačkom. A ovo kan dolazi
od latinske riječi canis, što znači pas. Jest, cane corso. U prevodu, tako meni reče moj prijatelj, riječ Balkan znači igra pasa. I kaže, zato se nama svakih 30-40 godina ili manje ili više, kaže, dešavaju različite tragedije, ratovi, uništavanje jednih, osvajanje drugih i tako dalje, trećih. To je igra pasa. Naravno, ovo njegovo tumačenje nije tačno. Riječ Balkan dolazi iz drugih izvora, ali je to meni se dopalo šarmantno, jer odslikava, vidite, ove naše odnose bolje nego sve knjige ili bilo šta drugo. Profesore, pomenuli ste malo prije ovo politička određenja političkih partija. Gdje je danas socijaldemokratija, gdje je danas liberali koje ste vi nekad preferirali i da kažem, eto, bili bliski? Gdje se to izgubilo? To se izgubilo, apsolutno. Ja ne primjećujem više te političke opcije, političke ideje na sceni. Pa više nikoga ideje ne zanimaju. I došlo je novo vrijeme, kad se sve pretvorilo u kalkulaciju, u goli interes. I onda je cijelo umjeće politike postalo nešto što stoji, evo, kao na ovom stolu za koji mi razgovaramo, stoji na ovom stolu i onda ko najbrže stigne, još pritom zgazi nekoliko ljudi da otme to sa stola, da opljačka to sa stola što ima. I drugi problem je, recimo, ja sam to znao u šali čak reći, a dobro je nekad upotrijebiti malo šale, jer nam je sve sivo, sve nam je otužno. Kako su naši političari na Balkanu, ne dakle samo u Bosni i Hercegovini, prevodili one riječi transformacije, promjena bivšeg komunističkog sistema u nešto drugo. Dakle, u ove modele liberalnog kapitalizma. Oni su, recimo, riječ privatizacija preveli kao pljačka, pošto ne znaju strane jezike, jer oni se i biraju na funkcije po tome koliko ne znaju, a ne koliko znaju. Riječ rat, u kojem je, nažalost, dosta ljudi izgubilo živote, pa čak i mi koji smo preživjeli rat nismo više isti. Ostali smo oštećeni, nemojmo to da mislimo, da. Hendikepirani, što bi ja rekao. Tako nam je, kako nam je. Riječ rat oni su preveli kao biznis, pa smo dobili onaj čuveni društveni sloj ratnih profitera. Ali oni su postali onda i politički profiteri, jel? To je bila druga faza. Jesu, to je druga faza. I treća faza je zbog takvog rasporeda tih političkih snaga, zbog svega što je postavljeno na glavačke, na opačke, u svim društvima, nismo mi, kažem, nešto specijalno. Posebno zbog toga je došlo, vidite, do toga da dobrim dijelom ljudi odlaze, posebno mlađi, kako rekao, jer su oni zgaženi. I oni ovdje zapravo žive sa odsustvom nade. Oni ne idu dominantno, osim u ratnim godinama ovdašnjim, onda su išli, naravno, kao svi drugi ljudi, spašavali glavu. Onda su išli zbog tih ratnih događanja. Ekonomska emigracija, čim je stao rat, jer ovdje ništa nije radilo, ni privreda, ni bilo šta drugo, gdje bi ljudi dobili posao. Ekonomska emigracija je tada, umjesto ove ratne emigracije ili posle njih odmah, jednostavno otišla vani. Danas o tome niko, recimo, neće da govori ili ne žele, ja ne znam zašto. Danas je počeo, to dakle prije 5-6 godina negdje, i u Republici Srpskoj možda najviše, kad uzmemo ove balkanske državice. Da, i kad uzmemo procente, vjerovatno. Ili procente. Treći val odlaska ljudi odavdje je kada odlaze kompletne porodice. Dakle, ne više sad, evo, na primjer, kolega
Novaković i Čika Žile, jedan, da mi sad odemo pojedinačno negdje, nego ovdje odlaze kompletne porodice. Da, moj tata je išao sam, a mi smo ostali ovdje. Zato što se moglo ostati i živjeti. A danas je vaš sin otišao sa snahom i sa djetetom u Norvešku. Jest. Znači više oni će teško se vratiti. Pa neće se vratiti nikako. Ali to su dva doktora nauka. Ali pazite kako je, nije sad bitan taj moj lični primjer. Jeste, ali samo je primjer kao primjer da su otišli ljudi koji su imali šta da jedu. Pa imali i oni su, moj sin, ja imam 3 sina, ovoga zovem... Pa govorimo o jednom, eto sad. Ovoga zovem broj 2. Doktor arhitekture. Jeste. Građevine. Ja njega zovem broj 2, ovaj srednji. Ali dobro, oni su pripadali također tom sloju koji je otišao zbog odsustva nade, jer nisu imali razloga ovih ekonomskih da odu, ali su otišli zbog toga. I drugo, to je ta sad najnovija migracija tih zadnjih nekoliko godina, gdje idu te kompletne porodice. Mlađi bračni parovi, čija djeca imaju, recimo, 4, 5 ili 6 godina najviše, oni tu djecu, zbog njih odlaze. Ljudi koji imaju u nekim gradovima, u nekim prilikama i tako dalje, imaju dobre poslove, imaju riješeno stambeno pitanje, sve drugo što treba, ali oni odlaze, znate zašto? I to je jedna velika tema. Da ne bi tu djecu koja trebaju da pođu u školu, u osnovnu školu, da ne bi prepustili ovakvom sistemu obrazovanja. Kakav je prije svega u Bosni i Hercegovini, gdje imamo, recimo, kako ko od ovih populista dogovori, imamo, recimo, u federaciji kod nas, Federacija Bosne i Hercegovine, imamo 2 škole pod jednim krovom. To je srednjovjekovno obrazovanje. Srednjovjekovna tekovina. Plemensko obrazovanje. Ovdje imamo ovamo i izmišljanje u nastavnim programima nečega što je davno prevaziđeno. Imamo dosta takvih sadržaja s kojima ne treba više zamarati djecu. Treba im ponuditi barem dio ovih najsavremenijih dostignuća u raznim oblastima. Međutim, odoše i oni, ali kažem sad, roditelji idu zajedno sa djecom odavde. Ima li to lijeka? Pa to jeste problem, znate. Ne vjerujem da je moguće. Ja vas drugi put pitam za lijek večeras kao da razgovaram sa doktorom, sa ljekarom. Sa doktorom pričam, ali niste ljekar. Pa možda je, moram sad reći, sasvim morbidno nešto i cinično. Možda je jedna korona lijek, ali ne ovaj virus, nego trebalo bi napraviti, ja nisam ni za jedan slučaj za to da neko izgubi glavu zbog politike ili zbog tog lijeka, i pokušaj u svakom slučaju morao da se napravi. To je lako reći u kamere, u mikrofone ovako. Ali kako ćemo na terenu, što mi kažemo, kako ćemo onda, šta ćemo to uraditi? Ja ne vjerujem da će u narednih 10 godina se pojaviti neka snaga sa jednom modernom politikom, sa nekim novim ljudima koji nisu ogrezli ni u ovom kriminalu, ni u korupciji, ni u bilo čemu, da bi mogla barem i u nekom dužem periodu promijeniti dio ovog stanja. Ma profesor Živanović, ja vas moram prekinuti, jer imam pitanje koje me muči stalno. Ali jedno lagano. Vrlo lagano. Da li ima još 5 intelektualaca, 5 ljudi iz akademske zajednice koje vi apsolutno pripadate, koji će ovako da pričaju javno o problemu koji jeste? Tačka. Drugo pitanje koje se naslanja, zašto nikad nisi imali više doktora nauka, vi nikad više nisi imali ljudi u akademskoj zajednici koji su, znači, na platnom spisku nečega? Zašto se niko ne pozabavi ozbiljno istraživački ovim pitanjem odlaska tih, najnovijim odlascima? Zašto se niko ne pozabavi pitanjem, te neke
politike koja je takva kakva jeste, da vidimo da li niko ne ponudi lijek koji treći put večeras spominjem, lijek narodu od ovoga svega što nam se događa. Gdje smo mi to danas? Pa danas smo negdje na dnu. Ja sam to rekao, sad moram da kukam ovdje pred našom javnošću. Nećemo kukati, jer vi niste kukavica, to znam sigurno. Pa ne, nego ja hoću da kažem kako sam se i osjećao. Ja. Prije 20 godina, dakle negdje oko 2000. godine, ja sam na jednoj, ne znam, tribini ili gdje, konferenciji za štampu, rekao da smo dotakli dno. Misleći da sam u pravu. Gdje smo sada? Sada se vidi da do toga, da sam Imali smo duplo dno. Ili duplo dno. Ja sam tad pogriješio, pazite, kad sam rekao dotakli smo dno. A nismo, mislim, još ni danas. Ali je dno, eto, nešto bliže nego što je tad bilo 2000. godine. To nam neće, naravno, biti lijek, ali će nam pokušati dati neka uputstva. Kako, vi ste mene proglasili ovim ljekarem. Vidar. To je ljepše nego biti ovaj ljekar. Dobro, da recimo vidar duša večeras. Ili vidar duša i tako. Naime, šta se tu može dogoditi ili šta bi trebalo da se dogodi, šta bi trebalo biti lijek tome? Ja hoću da neka nauka pomogne politici, eto, da budem vrlo praktičan, ako i kako može. Pa da, ali politika neće da sluša. Mi smo davali prijedloge, recimo, da se čak i neka izdanja, neke vrijedne knjige podijele jednostavno ovim funkcionerima našim. Nema veze nacija, vjera i tako da. A o tom ne pričamo. Da se podijele njima. Pa da oni mogu da čitaju, recimo, filozofiju Palanke, Radomira Konstantinovića. Što bi morali da pročitaju? Što bi morali, to je kao Biblija u našoj struci. Ali onda sam se sjetio da oni to ne mogu da čitaju jer su nepismeni. Da nemaju predznanja da uopšte pojme šta je to. Ne mislim bukvalno nepismeni, nego... Pa treba to razumjeti, da. Ne poznaju ništa. I to onda automatski ne pije vode, isto narodski rečeno. Sada šta bi tu trebalo? Ima, ali se stvari kao i život u cijelini, to znaju naši gledalci jako dobro, ne može vraćati unazad mimo prirodnih tokova ili suprotno prirodnim ili ljudskim tokovima. Društveni proces su upravo proporcionalni prirodnim tokovima. Na primjer, po meni bi trebalo, ja sam decenijama radio u visokom obrazovanju, dakle na univerzitetu, da konkretno sad pokušam nešto reći i našim gledalcima prije svega. Trebalo bi kompletno promijeniti strukturu prije svega visokog obrazovanja i osnovnog obrazovanja. Pa čak ja mislim i onog predškolskog vaspitanja i obrazovanja, a ono što se zove srednje obrazovanje, to ima jednu drugu logiku funkcionisanja i proizvodi i drugačije kadrove. Zašto ovo mislim da bi imalo... To je hrabro i radikalno. Pa jes radikalno, ali pazite šta to znači. To znači da bi mi morali maltene u svakom malom selu ili zaseoku koje ima formiran univerzitet, a tako su, nažalost, i formirani, ukinuti univerzitet. Smanjiti broj tih visokoškolskih institucija, a s druge strane povećati kriterije za izbor prije svega nastavnog kadra. Onda bi, po mom sudu, imalo smisla. I kriterije za upis na univerzitet. Ne može svako završi nastavu. To ide poslije, ali prvo moramo dovesti ljude. Kriteriji su, dakle, kod nas već decenijama niski, ispod svih nivoa. Dakle, ne podcjenjujem ja te ljude, naravno, ali svako može biti profesor univerziteta. Što nije problem za tog čovjeka, nego je problem za one studente koje on treba da obrazuje. Ako to ne promijenimo, ja ne znam kako ćemo dalje.
i ovaj problem demetropolizacije univerziteta. Evo jedna mala zemlja kao što je Bosna i Hercegovina ili Republika Srpska koja je polovina Bosne i Hercegovine, može da ima 2, 3, ne više univerziteta, jer to su stvarne potrebe, ali sa ovim izuzetno kvalitetnim, prije svega nastavnim kadrom ili naučnim. Evo, nama se dogodilo prije 2 godine ili 3, 2,5, da smo dobili, dakle, svi mi koji smo profesori na univerzitetu, kao nastavno osoblje, dobili smo ovakav dopis našeg ministarstva, evo govorim sad o Republici Srpskoj, našeg ministarstva za prosvjetu i nauku, u kojem se nama zabranjuje da idemo na međunarodne skupove, konferencije izvan Republike Srpske. A šta je Bolonja nego prohodnost profesora i studenta znanja i nauke? Ali pazite šta je obrazloženje. To moramo upotrebiti ovaj lični primjer, mada je to isto kod svih kolega. Dobro, to je... Naši gledalci ne znaju, mi nažalost znamo to. Ja sam trebao tada, zato kažem lični primjer, trebao sam baš da učestvujem i to da vodim te skupove. 3 velike međunarodne konferencije. Jedna je bila u Beču, druga u Istanbulu, treća, ne znam, u 3. zemlji. I trebao sam tamo da idem sa tim uvodnim izlaganjima i da vodim to. Prestižna stvar za naš univerzitet. Pošto je došao taj dopis, ja sam odgovorio organizatorima da ja, nažalost, ne mogu, jer vlasti ne daju. A obrazloženje dopisa, pazite sad zašto je to zabranjeno. Rečeno je samo ako oni daju saglasnost, eto, to je bila neka ograda, ali dobro, šta će mi saglasnost ako ne daju? Obrazloženje je bilo ovako. Razlog toj zabrani jeste u tome što tom prilikom mi kao profesori možemo prenijeti neke nadležnosti na državne organe BiH. Nema veze nikakve ni sa državnim organom BiH. Uzeli su pasos obrazloženja iz nekog drugog akta. Iz nekog dokumenta ili ne znam čega. I to je žalosno, pazite. Zato bi to trebalo pokušati mijenjati. Imamo li mi snage za to i volje? Nemamo. Taj lijek, to je jedini efikasan lijek, ali gotovo ga je nemoguće primijeniti. Jer bi se morala ta čitava kula, ja ne mislim samo na visoko obrazovanje, nego na sve nivoje obrazovanja. Sistem, da. Cijeli sistem. Promjene su gotovo nemoguće. Pa da vidite, recimo, mi smo radili u više navrata u Bosni i Hercegovini nego radili smo istraživanja o udžbenicima, prije svega nacionalnih predmeta. To šta djeca uče. Nije bitno da li to uči u Mostaru, Sarajevu, u Banja Luci, nego je bitno šta piše tamo. Profesore, ali to smo pisali mi. Nisu to djeca pisala. Pa nažalost mi jesmo. Znači, mi smo pisali, djeca to uče i sad trujemo i o tome pričamo. Prema tome treba to vidjeti, ima li iko kompetentan, stručan da to napiše. Čak su tu upravljene i materijalne greške, evo da kažem nešto životno. Tada se pojavio jedan udžbenik iz poznavanja prirode za osnovnu školu. I pošto smo u Prnjavoru, ovdje zato moram to reći, 5 je nekih autora tog udžbenika. To ne znam za 4. ili 5. osnovne. 5 autora, to sve akademici, sa onim prof, dr, mr, šta ja znam koji su. I oni su to napisali, dakle, taj udžbenik, a na jednoj stranici piše ovako: rijeka Vrba se uliva u Savu kod Prnjavora. Dakle, to nema veze sa ovim ni političkim, ni ovim drugim
problemima i tako dalje. I to je prošlo i recenzente, prošlo i urednike, prošlo i odbor recenzentski Pravosudnog zavoda. Znači da nigdje nije urađeno kako treba. Niko nije čitao, bolje rečeno. Niko nije čitao. I onda kad gledamo, dakle, ima daleko ozbiljnije stvari od toga. Dobro, ovo već spada u karikaturu. Pa karikatura. Ili, znao sam pomijati, ja mislim da sam čak kod vas, Nenade, to i pomenuo jedno. Pa možete misliti da je prije nekih 6-7 godina. Eto koliko sam ja ostario, pa sve se nešto sjećam. Vrlo dobro. Neko je ljeto bilo koje je negdje do 40 stepeni doguralo, tada je vrućina. I ja idem Gospodskom ulicom kroz Banja Luku. Meni je prišao tad čovjek u nekakvom, ovako u farmerkama, u nekoj majici, šta će se oblačiti kad je vrućina. Čovjek u tom listeru dijelu, bijela košulja, kravata. Kaže, dobar dan, profesor, ja se izvinjam što vas, kaže, zadržavam i obraćam se na ulicu i porekao, izvolite, ja ne znam, treba čovjeku nešto. Kaže, da se predstavim, ja sam novi ministar u toj i toj vladi. Predstavite čovjek. I kaže, htio sam da vas upitam, pošto vi znate puno stvari, kaže, skoro sam ja došao tu u Banja Luku, da li postoji pas koji se zove enterijer? Ja gledam u čovjeka. Rekao, ima taj pas enterijer. Kaže, on stvarno ima. Kaže, hvala vam puno. Ima, rekao, samo je mnogo skup. A posebno ako imate veliki stan. A vjerojatno imate veliki stan zbog toga. I to je služilo, eto, čak bilo objavljeno i u humorističkim rubrikama, ali je to tuga i žalost. Nažalost. Vi malo prije pomenuli taj radikalizam. Korona vam je omogućila se poučete i da radite na jednom vrlo zanimljivom, bar se meni učinilo na prvi pogled, dijelu Put ili povratak ka Marksu. Možemo li se mi vratiti kako Marksu k sebi ili ne znam nija čemu, onom što smo nekad bili radni, čestiti, moralni i etični ljudi? Pa to je jedan moj, dobro, naravno, skroman pokušaj, mada sam se ja dosta bavio dugo vremena time, da se jednostavno upozori, sad koliko jedan žile može to da učini, na gubitak svih temeljnih ljudskih vrijednosti. I da se uputi ponovo jedan apel da se te vrijednosti vrate čovjeku. Da se obezbijedi dostojanstvo rada, radnika. Ne mislim samo u vezi sa plaćanjem dnevnica, naknada i tako dalje, nego po položaju u društvu. Da radnik ima svoje mjesto normalno. Da ima svoje mjesto u životu. I naravno da se naši pogledi, tu je Marks bitan, evo ja sam 3 momenta. Ma dobro, Marks je sigurno kao nekakva sintagma. To je metafora jedna za ovo. I ono što je, eto, kod Marksa možda najviše bilo dominantno, da se pogledi ljudi, razumijevanje ovog života koji nas okružuje, usmjere prema budućnosti, a ne prema prošlosti. Jer je prošlost, kako je Marks smatrao, najvećim dijelom završena, ona je prošla. Sad, naravno, od toga neće biti... Ali mi danas, evo, i živimo samo u prošlosti. Svaki problem politički mi se vratimo unazad koliko nam treba godina. Od Maričke bitke do danas. To je glavna ideja ovih populista, nacionalista, dakle, svih koji nas ne tretiraju kao ljude, nego kao pripadnike jedne, druge, pete nacije. Dakle, ta etnička matrica je ono što je najpogubnije. I naravno, ja bih samo tu dodao jednu rečenicu. Zašto su nam onda rezultati izbora ovakvi kakvi jesu? Zato što ovdje, i to je uglavnom na Balkanu, ne žive više narodi ovdje, nego žive ostaci naroda. Neće se nam niko naljuti, ali mislim, žive ostaci naroda. Dakle, mi ovdje imamo neke
ostatke Srba, kad govorimo o BiH, ostatke Srba, Bošnjaka, Hrvata, i onda ostatke ovih ostalih koji ne pripadaju ovima. I naravno da se tu ne može uraditi ništa veliko ili dugoročno. I evo, ja sam nedavno objavio, oko toga je bilo dosta rasprave, kratak jedan komentar. Čija ćemo kolonija u buduće biti? Jer mi više, posebno Bosna i Hercegovina, mi nismo više sposobni sa ovakvim odsustvom ljudi, gubitkom ljudi, sa privredom koja ne postoji, sa poniženjem ovih koji rade, prije svega u primarnom sektoru, u realnom sektoru, mi ne možemo učiniti gotovo ništa. Mi smo invalidi koji ne može sam sebe obsluživati. Ja sam pretpostavio da ćemo možda biti kolonija nekih afričkih zemalja i to piše tamo. Čekam samo to. A možda ruska kolonija ili ne znam više kineska, ne znam više koja, ako nas iko bude htio uzeti. Jer mi smo već bili kolonizirani ovim žalosnim, tragičnim ratom, pa smo onda imali domaću kolonizaciju, bili smo i danas smo kolonizirani od sopstvenih vlasti, ali sad će nas uzeti, jer je zemlja opljačkana do kraja, sad će nas uzeti džabe, bez ikakve naknade, neki drugi kolonizatori, ali to mogu biti kolonizatori iz Azije, mogu biti sa drugih kontinenta, neko će nas uzeti. Mene ne moraju uzeti, moj život je tekao već na neke načine. Barem ja se nadam da je bio ljudski donekle. Niko nije savršen, ali... Profesore, vraćamo se ovoj temi, pa ćemo nastaviti kolonizacija i ovi migranti. Sada da vas malo odmorimo, pa ćemo se vratiti u studiju. Ponovno smo u studiju. Doktore, profesore Živanoviću, evo, počeli smo s ovom temom, u stvari završili smo prije pauze priču o toj kolonizaciji. Vaše mišljenje o migrantima? Ne bih želio da vežem to za kolonizaciju, ali nekako, eto tako... Pa imaju primjeri, recimo, dosta ovih naših naučnika ili tumača tih pojava migracija, pa i dolaska migranata na ove evropske meridijane, sa obrazloženjem da je tu riječ o međunarodnoj zavjeri i tako dalje, ili o zavjeri velikih sila. Ja u to lično ne vjerujem, dakle, u tu teoriju zavjere, nego mislim da tu postoje isti ovi problemi kojima smo mi večeras govorili, samo na planu migranata. Dakle, i oni nemaju kome da se obrate, čak i ovi koji su došli, jednostavno bježali od rata u svojim zemljama ili od neke bijede tamo. Ili bijede, zbog djece. Evo, vidjeli ste koliko djece ima u tim njihovim kolektivima. I sad kad mi gledamo iz našeg ugla, naš je ugao, htjeli mi ili ne to, za sad još uvijek evropski. Sutra može biti ili prekosutra neki drugi ugao, ali za sad još uvijek evropski. Taj ugao bi trebao, evo pomenuli smo i Marsa, da pruži koliko je moguće, bez obzira evo i na siromaštvo u našoj zemlji ovdje, da pruži koliko je moguće jedan ljudski, jer to je privremeni boravak. A oni koji dolaze, samo što kod nas ne rade ni te bezbjednosne firme, organizacije, institucije, oni koji dolaze zbog terorizma, zbog pravljenja incidenata ovakvih ili onakvih, zbog pljački, to bi trebale, opet ja kažem, lako je reći ovom prilikom u kameru. Što vi rekao ste, griješimo dušu zbog nefunkcionišenja našeg sistema da razvojenog nekog paćenika od ovoga problematičnog. Evo ta čuda sa djecom, koja je bila pa djeca bez roditelja i tako dalje, da ne govorim koliki je broj tih migranata izgubio život na tom putu. Pa ljudi putuju po nekoliko godina
iz različitih zemalja, kontinenata. Ljudi po 2-3 godine su tu u Cazinu i Kladuši. Jedna vrlo čudnovata sudbina i svega toga. A naši, evo, kad govorim samo o Bosni i Hercegovini, naši ne mogu da se dogovore ko će koga tu primiti, ko će donijeti odluku, ne mogu donijeti odluku ni o čemu, ko će donijeti odluku, recimo, da se nađu sredstva za rješavanje tog problema, to je ozbiljan problem migranata. A evo, pa samo da podsjetim, politika je, pazite, kratkog pamćenja i politika, evo, zaboravi. Čak i svi mi koji živimo ovdje, obični ljudi koji smo, zaboravimo šta je radilo nakon izbora tročlano predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Oni su, prvo su kasnili sa svim tim formiranjem tih institucija, ali oni su 6 mjeseci prvih, svaki dan nisu radili ništa drugo, su nosili neke iz one sobice u sobicu, neke zastavice, pa neke značke, pa zastave premještali. Evo sad kad to skupimo na jedno mjesto sam, to je strašno, mislim. I oni naravno ne mogu ni o čemu odlučivati. Kao da se igraju Lego kockicama, a igraju se u stvari ljudskim našim životima. Ja. Profesore, ovu sad živuću temu gdje bih htio da našim gledalcima kažete nešto o tome. Lokalni izbori su na pragu. U stvari nama je svaka godina izborna, ali ovo je baš i de facto i de jure izborna godina. Lokalni izbori i događaju se neke pomalo čudnovate stvari. Predizborne koalicije, čudnovate, 10 partija na jednom mjestu, s druge strane ponovo 5, 6, 10 partija i tako dalje. Već se zaoštrava klima, maltene idemo život ili smrt oko izbora. Šta će nam ti izbori donijeti? Pa niti jedan vid, oblik ili izborni događaj nije donio ništa u posljednjih četvrt vijeka. Čak ako uzmemo i ratne godine, to je riječ o 3 decenije. 30 godina, vada. 90. I čak malo prije 90. Da, 88. Jer tad se to sve spremalo, kuvalo i tako dalje. Dakle, neće sigurno moći ništa donijeti, zato što se nema s kim. I ja ne znam, meni je veći problem su ljudi nego li nedostatak, recimo, novca u budžetima, to što ljudi nemaju ili nemamo šta da jedemo i tako dalje. Veći mi je problem ovo što smo izgubili ljude. Dakle, nema s kim. To je, kako se u literaturi zove, vrijednost tog, to je najvredniji dio kapitala, je socijalni kapital. Dakle, ljudi su, trebali bi biti najvredniji dio toga. Međutim, nisu i šta god mi sad napravili, ja ne vjerujem da je bilo šta moguće da ide na bolje. Imamo različitih, a i ne znamo sami koliko imamo. Eto, ja sam nešto bliže tome decenijama, pa ima možda neki bolji uvid. Imamo, pazite, napuštenu teritoriju, napuštena sela. Imamo odnos tog urbanog i ruralnog, evo to je bitno za izbore ili tako dalje, dijela, koji nije primjeren trećem mileniju. Ja to volim čak reći najobičnijim jezikom. 15 km ili 20 km od Banja Luke, koja blješti osvjetljena svako večer, svaki dan, ljudi žive u Zemunicama i nemaju šta da jedu. To su strašni ti poremećaji. Isto je slučaj ovo što u Bosni i Hercegovini imamo 2,5 ili 3 grada možda. Oko svakog tog grada je praznina. Prazan prostor. Rupa. Ja ne znam koliko je ta rupa duboka, nisam upao do sad u tu rupu, a volio bi da ne upadnem, pravo da vam kažem. Bilo bi poželjno. Bilo bi poželjno, jer
postoji jedno pravilo u organizaciji društava. Neću ja sad držati nikakva predavanja našim gledalcima, nema potrebe. Mi se svi razumijemo, ja mislim, jako dobro. Postoji jedno pravilo, dakle, kako opremiti, da tako kažem, kako kad opremamo stan ili kuću, kako opremiti taj društveni prostor. I da sad ne govorimo o tim izvorima, literaturama i tako dalje, kažem, nema potrebe. Trebalo bi, i to bi vlast prava koja se bavi ovom brigom za polis, ovom politikom, morala napraviti, jer Nema ko drugi. Nema ko drugi, a nema ni napretka onda. Približno podjednaka razvijenost svih dijelova jedne države. To je želja i teorija. Ko o tom vodi računa? To je teorija, o tom niko ne vodi računa. Kako komentarišete ovo da 5, 6, 10 partija neki koje su, možda nemaju autobus nekih svojih pristalica, glasača, članova, su u nekim predizbornim koalicijama. Kako će to izgledati u praksi? Kako će funkcionisati ti opštinski, gradski parlamenti, skupštine? Pa zavisno od rezultata, svako će prelaziti u pobjedničku stranku. Pa će ovu svoju da rasformira. Da ništa ne mijenjamo, radit ćemo koji do sada. Jasno, isto kao do sada. I moram reći da je to mnoštvo političkih partija u ovoj našoj maloj zemlji jednostavno znak, i to tužan, žalostan znak, da tu niti ima politike, niti ima političkih partija. Jer to mnoštvo se mora na neke načine ili raspasti, ili žrtvovati taj svoj identitet, svoj neki program i tako dalje. Ta neka spajanja pokušati da na taj način pojednostavi poziciju. Evo, ja često razgovaram i sa ovim strancima, sa drugim profesorima iz svijeta. I kad sam je čuo, niko od njih ne može da shvati šta će nama, zašto će nam toliko političke partija na ovako malo ljudi, čak i na malom prostoru. I onda dobijemo sve lidere, sve nosioce funkcije, ili ja više ne znam tačno ni nazive kako ih zovemo, a to zapravo ništa ne rješava. Ono što bi trebalo riješiti, ja mislim da bi Centralna izborna komisija, dobro, ona je na državnom nivou u Bosni i Hercegovini, da bi ona morala da počne da igra svoju ulogu nekako, da nekima zabrani izlazak na izbore. Eto, recimo, kad neka partija napravi to usitnjavanje ili obratno, kada se od usitnjavanja pravi okrupnjavanje, da kaže, izvin ti tamo, kaže, ne možeš izlaziti na izbore. Jer narušavaš osnovne principe političkih sistema i izbornog procesa. To je izborni inženjering, da kažemo sad, pravi se. Ili onda da kaže, Žile, ne smijem uzeti nikog za primjer, da kaže, Žile je, kaže, prošle godine uhapšen jer je ukrao 1 milion. Ukrao lovku, nije problem, nekad se za tako bilo. Ne, hoću da budem važan. Ukrao 1 milion maraka. Nećete biti ništa krivi, dobro je. I ne možeš ići na izbore. Međutim, Centralna izborna komisija ćuti. Možda biste za lovku ne bi mogli, ali za 1 milion idete na izbore. I moram reći, kad smo me već pitali to, dakle, šta se to događa i da li nam se može išta bolje dogoditi. Dokle god rezultati izbora budu ovakvi, da je pobjednik izbora Centralna izborna komisija, oni dobijaju izbore uvijek, a mi, obični ljudi, građani, zovite nas kako hoćete, nije bitno, mi smo izgubili izbore. I tako svaki put. To će i sada biti. Ovaj CIK, da kažem skraćeno, BiH, on će dobiti izbore, a mi ćemo opet izgubiti. Ovo nije neka vesela i radosna poruka, ali tako me život učio i dosta ljudi tako misli. Ja vjerujem da će, nažalost, svake godine na izborima biti sve manje ljudi koji na te izbore izlaze. Inače nas malo ima i onda će biti još manje nego
kako bih rekao, nego što je to normalno. Jel? Ali sad postaje zanimljivije da li će ambasada BiH sjediti u Tel Avivu ili Jerusalimu, da li će, ne znam, šta je Vučić potpisao i kako je sjedio pred Trumpom, nego, eto, kako ćemo i živjeti sutra. Šta je to? Mi više nikoga ne zanimamo i to treba ljudima javno reći. Evo, meni je drago da imam priliku, evo i sada kad mi razgovaramo. Dakle, Bosna i Hercegovina, Republika Srpska i mi koji, što je najvažnije, mi koji tu živimo, mi više nikog ne zanimamo. Ozbiljno. Ne zanimamo ozbiljno. Jer ove parole, politički govori i tako dalje, nisu donijeli u posljednjih 30 godina ničega novog, dobrog. Mi nismo napredovali, mi samo nazadujemo. Pa kad pogledamo, na primjer, naše različite delegacije, koje isto ne znaju šta rade, ali je bitno da imaju tako neke titule sa tim funkcijama, to je gotovo... I dobre dnevnice od naših plata. Da, to je gotovo morbidno gledati, recimo, kad oni, gdje god idu u naše ime, posebno kad idu na zapad, oni samo kukaju da dignu kredit, da iskamče, rečeno narodski, neke pare od tih bogatijih i onda se vrate ovamo, kaže, otvorili smo vrata napretka, ja njih citiram, ove naše političare, otvorili smo vrata napretka jer smo podigli novi kredit od 500 miliona evra. Pa upropastili smo time buduće generacije. Kažem, nisam ja ekonomista, ali nema šta reći. Dobro, ali to djeca razumiju, ljudi razumiju i odlaze nam. Pa onda opet se diže kredit na kredit, da to ni moja pokojna baba ne bi radila kredit na kredit, recimo. To nije radila nikako. Ni moja. Pa jes. Je li bila domaćica? Pa to su pametne žene. Kad bismo imali takve, evo, da ne govorim sad ništa, ni privatno, ne moram, kad bismo imali barem djelimično takve ljude na vlasti, oni bi znali da to ne smiju raditi, da je to propast društvom naprijed. Evo, ne moramo biti ni ekonomisti, ni ništa, ali to je tako. Profesore Živanović, ipak profesore Živanović, poruka našim gledalcima večeras. Ali poruka je, pazite, lična stvar. Lična, apsolutno. Po definiciji lična stvar. Lično, zato i tražim ličnu poruku od vas, jer vi promišljate stvarnost na način koji je zanimljiv. Ne razumijem ni ja pola stvari, to što pokušavam da kažem, ba nema, ali dobro. Reću vam nešto, zapravo umjesto poruke. Zvali su me prošle godine, ja mislim. Prošle godine, da. Banja Lučan je neki moj drugar. Zato kažem lično je sad. Kaže, Žile, vidjeli smo na Buvljaku primjerke ovih tvojih nekih knjiga, kaže, starijih, novijih, kaže, ima i koliko hoćeš. Pa rekao, aj, drago mi da je neko to vidio. Kaže, ali primjerak ti tvojih knjiga košta 1 marku. Jednu konvertibilnu marku. Pa rekao, zar sam ja toliko propao? Rekao, pao mi je taj rating, Google i sve, valjda. A nisi, kaže on meni, nisi propao toliko. Kaže, pored tebe stoji knjiga Georga Wilhelma Friedricha Hegela, Fenomenologija duha. Ona košta 2 marke, kaže, ti ipak dobro kotiraš, dobro kotiraš. Što će reći, dakle, da evo, zato je to ta poruka. Dakle, da možda bez obzira na sve što nam se događa, mislim da smo dotakli barem one ključne stvari. Nije moj da mislim, ali eto. Dakle, dotakli smo ono što tišti ljude. Ako smo to uspjeli, to je meni najvažnije, eto, kao običnom čovjeku. Hvala običnom čovjeku, doktoru profesoru Živanoviću. Želim vam svu sreću i da se vidimo poslije ovih izbora, da malo analiziramo, vidimo gdje smo, kud smo, šta smo, možemo li malo da živimo bolje. Probat ćemo. Poštovani gledalci, želim da pozdravim i naše prijatelje i gledalce Arena televizije, a vama laku noć,
prijatno. Vidimo se četvrtak i nadam se u boljem raspoloženju, sa manje korone i sa više osmijeha na licu. Laku noć, prijatno.